na inicijativu predsednice udruženja kardionefrologa Srbije, grad Pirot je ostvario saradnju sa pomenutom udruženjem. Ideja te inicijative koje je pokrenulo udruženje kardionefrologa Srbije da se decentralizuju naučni skupovi svetskog ranga. I onda grad Pirot i udruženje za kardionefrologiju Srbije su će organizovati svetski kongres kardionefrologije u Pirotu od 11. do 13. maja. Na kongresu bit će 15 vrhunskih profesora, stručnjaka iz oblasti kardionefrologije sveta. Najavljuju se gosti iz Amerike, Kanade, Japana, Izraela, Nemačke, Italije. Na kongresu bit će i gospodin Mario Timio, osnivač evropske kardionefrologije. Takođe, bit će i negde 20-ak profesora vrhunskih stručnjaka sa medicinskih fakulteta i vodećih kliničara u Srbiji, ukupno 35 vrhunskih stručnjaka u našem gradu od 11. do 13. maja, a proći će negde oko 200 lekara iz čitave Srbije i Pirota. Znači, Pirot će biti stecište vrhunskih stručnjaka i sveta iz naše zemlje na trodnevnom kongresu svetske kardionefrologije. Ideja čitavog skupa je da mi kao grad pokažemo da imamo kapaciteta da organizujemo ovakve naučne skupove koji su svetskog ranga.